Veliki pozdrav našim gledaocima, državljanima države Bosne i Hercegovine i svima onima koji vole Bosnu i Hercegovinu. Pred nama je još jedan 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Da se podsjetimo, 25. novembra 1943. godine na zasjedanju Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine održanog u Mrkonjić gradu, donesena je odluka o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine u njenim historijskim granicama, ravnopravnosti njenih naroda, jednakosti i poštivanju ljudskih prava. Svoju nezavisnost Bosna i Hercegovina je obnovila nakon referenduma za nezavisnost 1. marta 1992. i od 20. maja iste godine Bosna i Hercegovina je ravnopravna članica UN-a. Od 14. decembra 1995. godine i potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma kojim je okončana agresija na našu zemlju, Bosna i Hercegovina je administrativno uređena na dva entiteta i Brčko distrikt. Tu su činjenice o državi Bosni i Hercegovini iz njene novije historije. Pitanje je kakva je Bosna i Hercegovina država danas, kakve vrijednosti baštini i za koje principe se zalaže i bori. O tome između ostalog i u emisiji intervju Radio Televizije Tuzlanskog kantona danas razgovaramo sa akademikom Mirkom Pajanovićem, bosansko-hercegovačkim političarem i profesorom. Profesore Pajanoviću, hvala vam na odvojenom vremenu za ovaj razgovor i za ovu emisiju. Evo na početku, sretan dan državnosti Bosne i Hercegovine. Šta vam ovaj praznik lično znači? Hvala. I vama također želim sretan praznik Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Želim to vašim gledaocima sa područja Tuzlanskog kantona i svim građanima Bosne i Hercegovine. Pa vrlo interesantno je ovo vaše pitanje šta znači. Svaki čovjek ima neke svoje, ima svoje korijene, koji ga u životu određuju. Najprije imate porodicu u kojoj ste rođeni, odrasli, pa imate zavičaj u kome ste rasli kao mlad čovjek, a onda imate naravno i širi zavičaj u kome se krećete, školujete. Ja sam područje Stupara, zavičaj, a moje školovanje, srednjoškolsko odrastanje bilo je u Tuzli, u gradu Tuzli, u đačkom domu Enver Šiljak. Dakle, to se nikad ne mijenja i ne zaboravlja i sa sobom čovjek nosi i emocije o zavičaju. A u tom kontekstu imate pripadnost državi, zajednici, političkoj zajednici, društvenoj zajednici. Ja u svojoj mladosti, također svi smo mi u mladosti educirani da znamo šta je naša država, šta je njena prošlost, dakle, naša uža država u vremenu Savezne države Jugoslavije bila je i ostala Bosna i Hercegovina, ali je bila u to vrijeme i Jugoslavija. Za mene Bosna i Hercegovina znači jedan naš zajednički dom, zajednički krov za sve one koji žive na prostoru Bosne i Hercegovine, zemlje Bosne i Hercegovine i države Bosne i Hercegovine. Država Bosne i Hercegovina je, odnosno društvo bosansko-hercegovačko je, postoji vijekovima i ono je kao takvo egzistiralo. I bilo je i imalo svoju državnost u srednjem vijeku, dakle Bosna i Hercegovina je jedna srednjovjekovna država, kao i mnoge druge tada u Europi. A onda je bila u potčinjenosti velikim carevinama, najpre Otomanskoj imperiji preko 4 stoljeća, pa potom je došla Austro-Ugarska uprava, pa je došla Kraljevina Jugoslavija, za toga socijalistička Titova Jugoslavija i danas je Bosna i Hercegovina nezavisna, suverena država prema onome što su označili rezultati referenduma građana za takav jedan status 1992. godine, pa potvrdila međunarodna zajednica svojim priznanjem integriteta i suvereniteta države BiH, njenih međunarodnih granica i potvrdilo Ujedinjene nacije, taj svjetski krov potvrdio 22. maja 1992. godine da je Bosna i Hercegovina
jedna od suverenih nezavisnih država u savremenom svijetu. Evo, tako ja nosim ne samo predstavu, nego osjećanje svoje države. Ali evo da kažem da kad imate državu, imate i državljanstvo. Kad imate državljanstvo, imate pasoš, odnosno putovnicu i postajete dio svijeta. Krećete sa svijetom, sa onim što je vaš dokument identifikacije. Prema tome, država je nešto veliko. Danas niste slobodni, niste svoji na svome, ako nemate još i svoju državu. Imamo prošlost kojom se možemo ponositi. Evo, konkretno govorimo o 1943. godini. Tada su se u izuzetno teškim ratnim uslovima okupili bosansko-hercegovački patrioti svih nacionalnosti, svih političkih opredjeljenja. To nije bila samo komunistička partija, i opredijelili su se za to da Bosna i Hercegovina, dakle, bude ravnopravna, da bude država u sklopu tadašnje Jugoslavije. Također su se opredijelili za jednakost svih naroda, za poštivanje ljudskih prava, ravnopravnost. Velike stvari. Pa to su... Prvo se je zavno biha dogodilo se, jer to je ratno 1943. godini, kako ste vi već najavili. To je jedan od najvažnijih momenata datuma u viševjekovnoj istoriji Bosne i Hercegovine. On predstavlja jednu epohalnu promjenu. Ona se sastoji u tome što su delegati na prvom zasjedanju Zavnobiha u Mikonjić-Gradu donijeli istorijske odluke kojima je i obnovljena državnost, a i utemeljena moderna državnost Bosne i Hercegovine. Utemeljena je u obliku federalne državne jedinice, dakle državnost je utemeljena kao federalna državna jedinica u okviru demokratske federativne Jugoslavije, koja je također u tom mjesecu nastajala. Ona demokratska federativna Jugoslavija je uspostavljena na drugom zasjedanju Avnoja u Jajcu, 3 dana nakon našeg prvog zasjedanja Zavnobiha. Ali ono, vraćamo se, što je veoma bitno za Bosance i Hercegovce, za građane Bosne i Hercegovine, za istorijske narode koji ovdje žive, dakle Bošnjake, Srbe, Hrvate i pripadnike ostalih naroda, prvo zasjedanje Zavnobiha postaje opšte politički predstavnik naroda Bosne i Hercegovine, naroda koji se bori za svoju slobodu, naroda koji se bori da istjera okupatora iz Bosne i Hercegovine i tada Jugoslavije, i naroda koji želi da sam odlučuje o sebi, o svom razvoju, o svom životu, u svojoj sudbini. U tom velikom jedinstvu, za literatura to tako kaže, jedinstvu koje je iskovano u ustanku i u oružanoj borbi unutar antifašističkog narodno-slobodilačkog pokreta, u tom velikom jedinstvu nastale su i jedinstvene odluke. Odluke vijećnika delegata Zavnobiha, i jedan od glavnih dokumenata koje je usvojilo prvo zasjedanje Zavnobiha je rezolucija. U toj rezoluciji se definiše da je Bosna i Hercegovina, ili određuje se, jel, i to se usvaja, da je Bosna i Hercegovina zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana ravnopravnost Srba, Hrvata, muslimana, tada muslimana, danas Bošnjaka. I dalje se definiše u toj rezoluciji da Bosna i Hercegovina dobija svoj status federalne državne jedinice, ravnopravne drugim federalnim državnim jedinicama unutar demokratske federativne Jugoslavije, ali to nije baš tako jednostavno. Mislim, sad
mi govorimo o rezultatu odlučivanja na prvom zasjedanju. Zavno bih i hoću to da kažem kako je došlo do tog da Bosna i Hercegovina odista dobije status federalne državne jedinice, ravnopravne Srbiji, Hrvatskoj i drugim unutar demokratske Jugoslavije. Prije toga da kažem da su te interese delegata prvog zasjedanja Zavnobiha predstavljali na drugom zasjedanju, a ono je 58 delegata koje je izabrao prvo zasjedanje Zavnobiha, a drugo zasjedanje Avnoja je prihvatilo prijedloge i prihvatilo odluku kojom se to reguliše o konstituisanju Jugoslavije na federativnom principu, da je i Bosna i Hercegovina jedna od ravnopravnih federalnih državnih jedinica. Kako je to išlo u pripremi za prvo zasjedanje Zavnobiha? Ako mi dozvolite malo podsjećanja, sve je započelo ili sve ima svoj početak u tome šta se je dogodilo nakon one čuvene pete neprijateljske ofanzive što je bila na Sutjesi, u kojoj je takav obruč stvoren da se uništi narodnooslobodilački pokret i njegova glavnina sa vrhovnim komandantom Josipom Brozom. Ali uspio je proboj, izašle su snage sa velikim gubicima, naravno, iz obruča i u jednom naletu i pohodu iz tog obruča u maju, kraje maja i početkom juna 1993. godine, partizanska oslobodilačka vojska oslobađa na tom svom pohodu, oslobađa mjesta u sjeveroistočnoj Bosni kao što je Ampijesa, kao što je Vlasenica, kao što je Kladanj, kasnije i Tuzla u oktobru 1993. i Tuzla je tad bila najveći slobodni grad u porobljenoj Evropi. Ali ovo spominje zbog toga što je vrhovni komandant Josip Broz Tito zadržao se u Kladnju u poznatoj Plahovićkoj pećini od 1. jula do 15. jula 1993. godine. U tom kratkom vremenu boravka Tito vrši pripreme za drugo zasjedanje Avnoja i brine o tome kad će biti i hoće li biti Zemaljsko antifašističko vijeće za Bosnu i Hercegovinu, jer je već bilo za Hrvatsku. I onda je on pozvao na razgovor rukovodstvo pokrajinskog komiteta i oslobodilačkog pokreta u Bosni i Hercegovini. Kod njega su došli Čolaković, Rodoljub, došao je Humo, Avdo, došao je Paša Gamandžić. I u tom razgovoru Tito je pitao dokle ste stigli sa pripremama za prvo zasjedanje Zavnobiha ili zapravo jeste li započeli pripremu. Oni su odgovorili da nisu mogli započeti zbog faziva koje su trajale na većini prostora Bosne i Hercegovine. A onda ih je Tito uputio da ubrzaju te pripreme, što su oni radili i negdje do polovine novembra mjeseca 1943. godine izabrani su delegati, njih 247 za prvo zasjedanje Zavnobiha u Mrkonjić-Gradu i oni su dolazili iz svih krajeva, iz svih naroda, svih socijalnih slojeva, ali u samo predvečerje održavanja prvog zasjedanja Zavnobiha, a za tri dana i Avnoja, trebalo je da se definiše u toj odluci o konstituisanju Jugoslavije na federativnom principu, demokratske, nije bilo predviđeno da Bosna i Hercegovina bude federalna državna jedinica. U odluci je bilo predviđeno da Bosna i Hercegovina bude pokrajina i da bude ili uz jednu republiku kao Srbija, ili uz drugu kao što je Hrvatska, ili uz federativne institucije. I delegacija u sastavu Čolaković, Humo i još neki ljudi su došli u Jajce i razgovarali sa tom komisijom koja je pripremala tu odluku. Tu komisiju su činili Milovan Đilas, Sreten Žujović i Moša Pijade. I vodila se rasprava. Pokrajinski komitet, odnosno predstavnici pokrajinskog komiteta su iznijeli argumentaciju i prijedlog, naravno, da Bosna i Hercegovina bude federalna državna jedinica ravnopravna drugima. Tome se je usprotivila komisija, naročito Đilas unutar komisije,
On je uz ostalo rekao, pa znate, nisu muslimani ni narod, ni etnička grupa, oni su vjerska grupa. Dakle, u tom nivou razmišljanja je bilo. Međutim, oni se nisu s time pomirili. Oni su imali argumentaciju koja se sastoji, i to je ovako istorijski vrlo značajno ponoviti, koja se sastoji u tri elementa. Prvi element je da je Bosna i Hercegovina istorijska i geografsko-prirodna cjelina. A drugi element te argumentacije da u Bosni i Hercegovini žive narodi međusobno izmiješani na cijelom prostoru. I treći argument da narodi Bosne i Hercegovine žele, odnosno teže, da imaju svoju federalnu državnu jedinicu, da sami upravljaju svojim životima i da oni u tome vide rješenje svog života, a ne da bude Bosna i Hercegovina jabuka razdora, hoće li pripadati tome ili onome, nego da bude svoja na svome. I naravno, ti argumenti su, u nas, kad su ovi završili razgovor, nisu se složili, otišli su kod Tita. Tito ih je primio, Tito je radio tada u Jajcu. I Tito je saslušao šta su oni predlagali ovoj komisiji koja je pripremala odluku konstituisanju Jugoslavije na demokratske Jugoslavije na federativnom principu. I oni su iznijeli sve te argumente ponovo. Tito ih je saslušao i na to odgovorio sljedeće. I to je ta, da kažemo, glavna, najbitnija osnova koja je ta definisana kao osnova državnosti Bosne i Hercegovine. Tito je rekao, ja to citiram jer istorijski izvori su to zabilježili, narodi Bosne i Hercegovine su uzeli masovnog učešća u našoj narodno-oslobodilačkoj antifašističkoj borbi. U toj borbi dali su ogromne žrtve. Svojom borbom narodi Bosne i Hercegovine su zaslužili, oni su izvojevali pravo da imaju svoju federalnu državnu jedinicu, Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnu, i Tito će reći samo Srbiji i Hrvatskoj, druge zemlje se podrazumijeva da su svi ravnopravni, ali vrlo je važno reći ravnopravno Srbiji i Hrvatskoj. I naravno, kad je to Tito tako odredio, to je tako prihvaćeno i toj komisiji, tako je išlo i na drugo zasjedanje Avnoja, a naši ljudi su se požurili da odu u sjedište pokrajinskog komiteta u predvečerje i te noć prije su ili dvije noći pravili ovu rezoluciju, pravili referate i išli pred delegate i održano prvo zasjedanje Zavnu Biha. Iz ove argumentacije, iz ovog sjećanja se vidi da je Tito na neki način, ne na neki način, nego izravno imao glavnu ulogu i bio nosilac vizije da Bosna i Hercegovina u tom istorijskom vremenu oslobodilačkog rata, u Drugom svjetskom ratu, dobije svoju državnost kakvu je dobila u obliku federalne državne jedinice, i ona je sa tim statusom ušla i u svoju modernu istoriju i u istoriju naroda uopšte u Jugoslaviji i naroda u Evropi. Evo, bosansko-hercegovački političari, dakle, te 1943. godine bili su vrlo konkretni, bili su jasni uz podršku Josipa Broza Tita. Dakle, obnovili su i napravili su ponovo državnost Bosne i Hercegovine u okviru tadašnje Jugoslavije. Možemo li napraviti paralelu između 1943. i danas? Bosne i Hercegovine tada i bosanskih političara tada i Bosne i Hercegovine i bosanskih političara danas. Šta nam je slično, šta nas dijeli? Pa Bosna i Hercegovina je tu. Generacije koje su odlučivale 1943. godine o državno-pravnom statusu Bosne i Hercegovine, zna se, bile su ona generacija koja je učestvovala u narodno-oslobodilačkoj borbi, fašističkoj borbi, i oni su bili u svemu jedinstveni. I posebno su bili jedinstveni tome da se uspostavi i razvija
federalna državna jedinica Bosna i Hercegovina. Vidite, Bosna i Hercegovina je od tih dana 1943. imala još u 1994. godine drugo zasjedanje. Ne? Dakle, ti antifašisti, ti ljudi, 44. Ti antifašisti, ti ljudi koji su želili novu širinu života i slobode i demokratije, oni su na drugom zasjedanju Zavnobiha održano u Sanskom mostu donijeli neke nove odluke koje su značile izgradnju državnosti Bosne. To je odluka da Zavnobih nije više opšte političko predstavničko tijelo, nego je i zakonodavno izvršno. Od mnogih odluka donesena je odluka o ustrojstvu i radu Narodno-slobodačkih odbora, jer bez tih odbora ne bi bilo moguć ni tako uspješan Zavnobih. I što je najvažnije, donesena je jedna deklaracija o pravima građana Bosne i Hercegovine, koja je bila u to vrijeme na neki način jedan novum u postojanju takvih dokumenata koja tretiraju univerzalna ljudska prava. To govori da je Bosna i Hercegovina među tim antifašistima i učesnicima narodno-slobodilačke borbe imala razvijenu tu političko-ustavnu misao. Postojali su ljudi koji su to nosili. Među njima su bili i ljudi kao, da kažemo, članovi komunističke partije kao što je Rodoljub Čolaković, Avdo Humo, zatim Brkić Hasan, ali bilo je i drugi kao što je Hamdija Čemerlić, profesor kasnije i rektor univerziteta u Sarajevu i član prve vlade 46. je bio antifašista, nije bio član partije. Bio je doktor pravnih nauka, doktorirao na Sorboni pred sami drugi svjetski rat. Svi su ti ljudi unosili i svoja znanja i htjenja da Bosna i Hercegovina ima svoje demokratsko društveno oblikovanje i oblikovanje prema interesima i naroda i građana. E vidite, te generacije su nastavile sa trećim zasjedanjem Zavnobiha u Sarajevu 1945. godine, ali tada Zavnobih prerasta u Skupštinu, donosi zakon prvoj vladi Bosne i Hercegovine, formira se vlada, njen predsjednik postaje Rodoljub Čolaković i u toj istoj godini, odnosno u sljedećoj godini 1946. izabrana je Ustavotvorna skupština, ona je usvojila 1946. u decembru prvi ustav Bosne i Hercegovine. Po tom ustavu Bosna i Hercegovina je narodna država republikanskog oblika. Ona zajedno sa drugim federalnim, već tada se nazivi su republike, se udružuje u saveznu državu Federativnu Jugoslaviju i u njoj ostvaruje dio svojih ustavnih i suverenih prava, ostala prava ostvaruje unutar organa, institucija države Bosne i Hercegovine. I vidite, u tom cijelom periodu od 1946. do 1990. kada nastupa jedna promjena, to je uvođenje višepartijskog sistema, Bosna i Hercegovina je imala prvo obnovu posleratnu, a onda je imala jedan uspon koji se smatra rijetkim u istoriji naroda, a to je da je od 1963. pa sve do 1990. godine podigla svoju prerađivačku privredu, zaposlila milijun ljudi, osim Sarajevskog formirala još tri univerziteta, među kojima je bio i Tuzlanski, formirala Akademiju nauka, izgradila 1000 škola, izgradila asfaltne ceste do svih opštinskih mjesta. I to je jedan istoričar po imenu Dušan Bilandžić iz Akademije nauka i umjetnosti Hrvatske nazvao zlatno doba u istoriji Bosne i Hercegovine. E vidite, mi smo prošli jedan rat koji je bio agresivne naravi od 1992. do 1995. godine. Bosna i Hercegovina u vremenu rata imala odbranu u obliku ratnog predsjedništva koje je imalo i multietnički sastav, imalo legitimitet, imalo više partijski sastav,
ali imalo je jedno jedinstvo patriotsko ljudi koji su bili u ratnom predsjedništvu. Ono je usvojilo jednu platformu koja je omogućila da se reafirmišu principi ZAVNOBiH-a, da se u okviru tih principa brani istorijsko biće Bosne i Hercegovine, to je zajednički život, što je ravnopravnost naroda. Znamo da je Dejtonski mirovni sporazum slijedio, da je on uspostavio mir i da je na temelju uspostavljenog mira započeo jedan istorijski period ne samo obnove Bosne i Hercegovine, nego i njene izgradnje kao države, moderne države, i njenog uključivanja u evropske i euroatlantske institucije, u Evropsku uniju i NATO savez. I to je taj istorijski projekat koji slijedi na temelju mira koji garantuje Dejtonski mirovni sporazum. Možda je nezahvalno porediti generacije. Svaka generacija u svom vremenu daje ili pokušava dati maksimum za svoju zemlju, za svoju državu, za svoje građane i svoje narode, ali može se naravno odgovorno kazati da u ovim decenijama, ove prve dvije decenije nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma, političke elite pokazuju mnogo toga što nije baš u interesu građana i naroda u Bosni i Hercegovini. Sporo se odvija integracija u Evropsku uniju, visoka je korupcija, enormno je visoka nezaposlenost. Ljudi odlaze u evropske zemlje da pronađu osnove za svoju egzistenciju. Sve je to rezultat neslaganja vladajućih političkih stranaka koji upravljaju zemljom i sve je to rezultat jednog gledanja na društveni razvoj, da je važno imati koristi za partijska vojstva, za članove partije, za njihove familije, a ne za opšte dobro kao što je cijela država. I Dan državnosti se danas obilježava drugačije. Dan državnosti je za svaku državu jedan od najznačajnijih praznika. To je praznik ponosa, praznik časti, gdje jedno društvo i pojedinci pokazuju koliko oni vrede i kao država i kao društvo, čime se ponose, koje vrijednosti baštine. Bosna i Hercegovina, Dan državnosti, samim svojim pristupom tom danu, pokazuje tri različite priče. Jedna je da se slavi i obilježava i ponosi se Danom državnosti Bosne i Hercegovine. Druga je negira. Treća priča je potpuno ravnodušna. Znači, tri pristupa. Pa vidite, ne može se, teško se to može svijesti baš u tri pristupa. Bosna i Hercegovina je jedna država. Ona je u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tri pristupa obilježavanju Dana državnosti. Da, tri pristupa obilježavanju, odnosno može se kazati da je obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine jedan patriotski građanski čin i u njemu učestvuju sve snage koje žele da se sjete, da njeguju vrijednosti ZAVNOBiH-a i koje žele da se Bosna i Hercegovina na osnovi tekovina ZAVNOBiH-a, vrijednosti ZAVNOBiH-a dalje razvija u modernu evropsku državu, a to je da ima parlamentarnu demokratiju, da ima slobodu građana, da ima ravnopravnost naroda, da ima univerzalnu zaštitu ljudskih prava, da ima socijalnu pravdu, da ima napredak u razvoju. Ovo što mi, dakle, imamo da u dijelu Bosne i Hercegovine određene političke elite ne žele učestvovati u tome ili odbijaju to. Drugo je pitanje negacije države. To se dešava malo šire i malo više i u dužem toku. One zapravo, one nastavljaju baštiniti Karadžićevu ratnu politiku u dijelu Republike Srpske i nastavljaju baštiniti politiku Mate Bobana u dijelu Hercegovine, odnosno Hercegovine, Bosne iz vremena rata. To je tako i to će trajati i dalje neko vrijeme dok se ne dođe na svoju poziciju članstva u Evropsku uniju,
kada će se zasigurno jedinstveno tretirati državni praznici. To gledanje je više u elitama, to nije u narodu. Pa vidite, srpski narod u Bosni i Hercegovini, on je onaj isti koji je bio i u vrijeme Drugog svjetskog rata, koji je imao masovno učešće u partizanskoj slobodilačkoj borbi. Kad biste to, kad bi se pitalo naroda, i on nema ništa protiv da obilježava ono za što je on već dao, govorim sad konkretno o narodu, za što je već dao svoju krv i svoje žrtve. Jel? Dakle, riječ je o zadržavanju nekih politika iz vremena rata i težnji ili nastojanju da se Bosna i Hercegovina destruira i da se etnički podijeli. Interesantno je da je u državama nastalim, dakle, raspadom bivše Jugoslavije, da evo posljednjih decenija rastu tendencije da se izjednačava antifašistička i fašistička tekovina, istorija i vrijednosti. Pa dobro, to istoričari kažu da se uvlači postepeno revizija istorije ili historijskih događaja, historijske prošlosti, naročito revizija Drugog svjetskog rata i revizija uloge antifašističkog narodno-slobodilačkog pokreta, partizanskog pokreta, i u tome i Josipa Broza Tita. Ja sad nemam vremena da to šire obrazlažem, ali to se nažalost pokazalo time što se dogodilo u Republici Srbiji, da Draža Mihajlović i četnici imaju onu ulogu koju nisu imali u istoriji, u Drugom svjetskom ratu, da su i oni bili oslobodilačka snaga, a zna se da je istorija sasvim drugčije tekla u Drugom svjetskom ratu, baš što se tiče Bosne i Hercegovine, a u Bosni i Hercegovini se odvijalo, u Bosni i Hercegovini su bile sve ofanzive. U Bosni i Hercegovini je bila glavnina narodno-slobodilačke partizanske vojske. Prema tome, to je jedan od primjera. Drugi primjer je ukidanje Titove ulice u Zagrebu i unošenje u javni prostor zagovaranja vrijednosti nezavisne države Hrvatske. Dakle, to se zove oživljavanje snaga te države koja je također bila, zna se, u ulozi fašističke okupacije i sluga Hitlerove politike. Dakle, radi se o pokušajima revizije. Međutim, ta revizija neće uspjeti. Istorijska istina je istorijska istina i ona je samo jedna. I u tom kontekstu veoma je važno kako se i nauka i društvo i ljudi, građani odnose prema vrijednosti antifašizma. Ja nekad znam to pojednostaviti, baš što se Bosne i Hercegovine tiče. Antifašizam je nešto bez, kao što je čovjeku potreba voda, tlo na kome se kreće i vazduh koji diše, tako mu je potrebne su mu vrijednosti antifašizma. Jer antifašizam podrazumijeva najpre slobodu, pa podrazumijeva ravnopravnost svih građana i svih naroda, pa podrazumijeva demokratiju, da ljudi odlučuju ravnopravno, slobodno u svom životu, podrazumijeva i socijalnu pravdu, podrazumijeva i solidarnost, podrazumijeva i solidarnost i udruživanje sa snagama koje su dale živote u Drugom svjetskom ratu za oslobođenje svih zemalja Evrope i cijelog svijeta. A naša zemlja je, naš narodno-slobodilački pokret koji je predvodio Josip Broz Tito, su priznati u svijetu kao dio koalicije antifašističke u Drugom svjetskom ratu. I cijela Evropa, Evropska unija je sazidana na vrijednostima i principima antifašizma. I nastala je kao ideja mira, da se više ne ponavlja rat, da se ne ponavlja fašizam, da se ne ponavlja rasizam.
A fašizam se danas ne javlja u klasičnom obliku, bar u našim prostorima. On se javlja kao, recimo, uskraćivanje ljudskih prava drugim etničkim skupinama. Javlja se u obliku uskraćivanja prava na ravnopravnost. Javlja se u obliku negacije države BiH kao zemlje ravnopravnih naroda. To je jedna vrsta neofašizma. Jer Bosna i Hercegovina je nastala na vrijednostima antifašizma. Rodno mjesto Bosne i Hercegovine kao države je antifašistički narodno-slobodilački pokret. Zato vrijednosti antifašizma valja afirmisati, njegovati, čuvati, obilježavati i to se u Bosni i Hercegovini u znatnoj mjeri čini. Čine to organizacije SABNOR-a u Bosni i Hercegovini, čine organizacije nastale u otporu i odbrani i u slobodilačkoj borbi u vremenu 1992. a 1995. i čine sve demokratske društvene snage, demokratske i ljevičarske u Bosni i Hercegovini. Evo, rekli ste, antifašizam je u temeljima Bosne i Hercegovine. Antifašizam je u temeljima moderne Evrope, modernih zapadnih razvijenih zemalja kojima smo mi rekli da pripadamo i da težimo da uđemo u njihovu zajednicu. Međutim, bosansko-hercegovački političari, govorim dakle o aktuelnom stanju, jako teško postižu dogovor, jako teško postižu kompromis i kao rezultat toga Bosna i Hercegovina jako sporo napreduje ka putu, dakle, prema euroatlantskim integracijama i prema NATO. Da, to je nesporna činjenica da Bosna i Hercegovina nema očekivani napredak u odvijanju procesa integracije u Evropsku uniju i NATO savez ili kako to zajedno zovemo, euroatlantske institucije. Mogla bi imati mnogo uspješnije odvijanje tog procesa kad bi otklonila jedan veliki problem koji prati Bosnu i Hercegovinu u postdejtonskom vremenu, a to je suprotstavljanje i neslaganje vladajućih stranaka. A vidite, vladajuće stranke u Bosni i Hercegovini su tri etničke stranke, jednonacionalne. Sem 2000. godine pa do 2002. u Bosni i Hercegovini su svim izbornim procesima, ciklusima pobjeđivale ove stranke. Dobijale su podršku unutar etničkih korpusa. Ali nije ni problem što su dobijali podršku. Problem nastaje kad treba formirati vlast u parlamentu, BiH i drugim parlamentima i zasnovati je na parlamentarnoj većini. Parlamentarna većina podrazumijeva i sporazum, koalicioni sporazum onih snaga koje su dobile mogućnost da upravljaju zemljom. To je javni politički program koji garantuje nove zakone, nove reforme itd. Bez toga se u pravilu ostane jer ove etničke stranke, nekad je to bio u Republici Srpskoj SDS, sad je to SNSD, tu je SDA, tu je i HDZ, one nemaju istorijsku moć da se uspješno dogovaraju o državnom razvoju Bosne i Hercegovine. Imaju suprotstavljena stajališta. I zato smo mi jedan korak naprijed, a dva nazad. Evo da podsjetim. Sporazum o udruživanju i stabilizaciji Bosne i Hercegovine je sa Evropskom unijom potpisala 2008. godine. Onda je on stavljen u čekanje. Jer su institucije Evropske unije kazale ne može se primjenjivati taj sporazum, ne može stupiti na snagu dok se ne provede presuda u predmetu Sejdić-Finci o pravima nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini. Međutim, u vremenu od 4, odnosno 6 godina nije se uspjela naći rešenje ili saglasnost vladajućih stranaka za amandman koji bi ušao u Ustav i kojim bi se garantovala ova prava nacionalnih manjina, odnosno isključila diskriminacija. I
Da nije bilo, a bilo je, 2015. je njemačko-britanska inicijativa omogućila da se vratimo sporazum, da on dobije, da se on uvede u primjenu. I od tada mi imamo jedan, to je taj, recimo, korak, važan korak da smo mogli aplicirati za članstvo, pa smo onda dobili pitanja i upitnik, pa smo i to završili. Onda čekamo sad mišljenje Evropske unije da dobijemo status kandidata. A status kandidata ne možemo još dobiti jer ima nekih 10-12 pitanja u kojima treba provesti reforme. E sad to već čeka, jednu godinu smo kasnili sa formiranjem vlasti, pa ćemo vjerovatno teško unutar te uspostavljene vlasti, tri stranke, teško donositi zakone. I onda tako gubimo istorijsko vrijeme za integraciju Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO savez. Zašto je važna ta integracija? Pa to je kretanje ka tome da Bosna i Hercegovina postane evropska pravna država. Da ona odista postane pravna država na evropskoj pravnoj stečevini, da u njoj ljudi žive slobodno, ravnopravno, da ima prosperitet ekonomski i socijalni i da se obrne proces razvoja umjesto odlaska ljudi, emigracije ljudi iz naše zemlje, da u svojoj zemlji mogu zasnivati ekonomsko privređivanje i bolje živjeti. Nacionalne stranke nisu pale s neba. Mi ih biramo, mi glasamo za te nacionalne stranke, znači za njih stoji veliki broj glasača i za njih stoji veliki broj stanovnika ili građana Bosne i Hercegovine. Sad drugo je pitanje zašto mi biramo ljude koji će nas svađati? Zašto mi biramo i plješćemo ljudima koji naprave problem? Zašto ne biramo ljude koji će postići kompromis i koji će nas voditi naprijed? Koji su to ključni faktori koji postoje u društvu, ali koji su možda tiši u ovom trenutku, ali koji bi trebali izbiti u prvi plan i sve nas pokrenuti u drugom pravcu? Vidite, vlast je vlast. Ona ima svoje neke osobenosti pa i zakonitosti. Ništa mi ne izmišljamo. Imaju i druge države demokratiju parlamentarnu. U drugim, a što evropskim državama, kad prođu izbori, one stranke koje su dobile najviše glasova, one su pozvane da formiraju parlamentarnu većinu. Parlamentarnu većinu niko ne može formirati na odnosima bit ćemo partneri i podijelit ćemo vlast, resore, mjesta u vlasti. Vlast se formira na temelju javnog političkog sporazuma koji podrazumijeva koji će se zakoni mijenjati, zašto će se mijenjati, šta će od toga imati građani. Evo, sjetimo se kako je to urađeno u Njemačkoj koja ima veoma razvijenu parlamentarnu demokratiju. Pola godine ili više mjeseci potrošeno da se taj sporazum koalicioni definiše. I demohrišćani i socijalisti, SDP-ovci, njihovi socijaldemokrati Njemačke su saglasili i oni na temelju toga imaju vladu i vode zemlju u razvoju i vode uspješno i pored problema. U našim uslovima, slično je i u Sloveniji bilo, formira se većina od onih stranaka koje mogu imati sporazum o vođenju države naprijed. Kod nas se najpre zakuje, nemamo sporazuma, ne možemo formirati vlast. Šta je tad rešenje? I to je jednostavno, to su principi demokratije. Šta je rješenje? Je li rješenje da mi propadamo, da nam vrijeme prolazi kao što smo imali ovu godinu, ili je rješenje nešto drugo? Mi to rješenje u izbornom zakonu nemamo. To je ono što fali ovoj zemlji. U izbornom zakonu se mora ugraditi odrednica da se implementacija rezultata izbora provodi u roku od 3 mjeseca ili 4 mjeseca, pa ili najviše 5 mjeseci. Kad se u tom roku ne implementira vlast od strane onih koji su pobjednici, onda se u parlamentu daje šansa drugim strankama da formiraju većinu. Ako ni toga nema, onda idu vanredni izbori, prijevremeni izbori. Tako je Slovenija vježbala demokratiju u 2-3 izborna ciklusa.
A mi ne vježbamo takvu demokratiju. Mi čekamo da se nešto dogodi. A za to vrijeme, naravno, pripadnici tih stranaka obavljaju sve važne društvene uloge i u vlasti, i u privredi, i u upravnim odborima. I nije i briga što opšti razvoj je u zastoju, što ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Dakle, nije riječ o tome da treba po automatizmu nekom ukinuti etičke stranke i pravo građana da za njih glasaju. Riječ je o tome da ovaj gore dio koji se zove ili ovaj aspekt vršenja demokratije u parlamentarnoj skupštini, jer jedno je dobiti izbore, a drugo je formirati izbornu većinu u parlamentu. To su dvije odvojene situacije. Ako ne formirate većinu i nemate harmoniju u vršenju vlasti kroz većinu, to se onda rešava novim izborima. Mi to nemamo. Mi ćemo taj nivo, taj segment demokratije morati dostići. To je inače najveći problem u postdejtonskom razvoju Bosne i Hercegovine. Ima i problem Ustava koji treba dorađivati kad bude se moglo, ali ovo je najveći problem. Dakle, problem je da stranke koje ulaze u parlament, da se brzo saglase o koalicijalnom programu, o reformama. Ja tu mogu reći kao istraživač, jel, da je Bosni i Hercegovini zbog te takve strukture Ustava možda potrebno razvijati ideju i oblikovati institucionalno široke koalicije stranaka za evropsku pravnu državu BiH u kojoj bi učestvovale sve stranke u parlamentu BiH koje imaju 10% i više učešća u izbornom tijelu građana Bosne i Hercegovine. Inače, dužni smo kazati, valja kazati, da negdje 30% građana Bosne i Hercegovine učestvuje u izborima, odnosno stranke dobiju do 30% ove vladajuće. Dakle, to je mali postotak učešća u izbornom tijelu, a najveći dio građana je omladina, ne izlazi još na izbore. Evo, na kraju, rekli ste dakle šta je to što treba uraditi vlasti, šta je odgovornost vlasti da bi država Bosne i Hercegovine postala bolja i funkcionalnija. U tome, naravno, ne treba zaboraviti ni ulogu međunarodne zajednice, ni same građane i njihovu odgovornost, dakle, i njihov angažman da bi ova država postala po mjeri njenih građana komotna i slobodna za sve. Vidite, ništa nije vrijedno kao što je sloboda, kao što je zadovoljstvo ljudi i napredak u svim oblastima razvoja. Zato danas kad govorimo o danu državnosti, govorimo o tome šta je najvažnije za građane. Građani Bosne i Hercegovine u svim istraživanjima pokazuju svoju volju da njih 75-80% želi da Bosna i Hercegovina postane članica Evropske unije. Jer oni u toj zajednici, u toj uniji, u tom klubu država vide garanciju i za mir, i za slobodu, i za ekonomski razvoj. I više od polovine stanovnika Bosne i Hercegovine živi u tim državama. Upravo to hoću još da kažem. Hvala vam. Građani ne mogu ni da čekaju, nisu u situaciji da čekaju da naše spore elite, naše birokratizirane političke etnonacionalne elite dovedu Bosnu i Hercegovinu do članstva Europskoj uniji, i to će biti jednog dana. Oni odlaze, zapošljavaju se evropskim zemljama, najviše u Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj, i kažu Irskoj, kažu Švedskoj, Norveškoj i tako dalje. Na kraju krajeva, jedne prilike sam kao dekan Fakulteta političkih nauka studentima na otvaranju akademske godine rekao, ovdje ćete vladati važnim teorijskim znanjima iz programa koji razvija fakultet, ali dodatno se specijalizirate u informatičkim tehnologijama i u znanju jezika, posebno engleskog, njemačkog, francuskog i tako dalje, jer ćete u svom radnom vijeku
zarađivati platu na evropskom tržištu i zaraditi penziju na evropskom tržištu, ovako ili onako. Kako smo mi dobili slobodu kretanja u Evropi, a dobit ćemo i više kad budemo kandidati, budemo primljeni u članstvo, naši ljudi idu za boljim. Bolje je samo preko puta. Dakle, mi smo dio evropskog prostora i sve se svodi na to da građani Bosne i Hercegovine, bez obzira na pripadnost religijsku, vjersku, regionalnu i tako dalje, su pokazali šta žele, u kom pravcu teže. Valjalo bi da na izborima, svakim narednim izborima, daju više, izađu više na izbore, daju više povjerenja onim strankama, liberalno-građanskim, multietničkim i ljevičarskim, pa i etničkim, u smislu onih kadrova i onih ljudi koji su se potvrdili da rade za opšte dobro ove države. Gospodine Pejanoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, na kraj ste dali jedan dobar pravac djelovanja za sve nas kako bi ova država postala bolje mjesto za sve. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama. Vama, poštovani gledalci, hvala za pažnju. Pratili ste još jedno izdanje emisije Intervju radio televizije Tuzlanskog kantona svim državljanima Bosne i Hercegovine, svima onim koji vole ovu Bosnu i Hercegovinu. Sretan 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine.